Lider premijer Lige BiH za rukometaše Vogošća Poljina Hjelsu u susretu 19. kola sinoć je u prijedoru rezultatom 36-18 porazio tim domaćeg prijedora. Na polu vremenu ovog dinamičnog i golovima bogatog meča gosti su imali 13 golova viška, 20-17. U nastavku su povećali prednost na plus 18 golova i konačan rezultat je bio 36-18. Najefikasniji u timu prijedora bili su Nikola Jovanović sa 5 i Andrej Miljuš sa 4 gola. Protovo Protiv ovako jakog protivnika uprko s visokom rezultatu, mladi rukometaši dali su svoj maksimum i nisu se obrukali. Susret je prokomentarisao sportski direktor Prijedora Aleksandar Miljuš. Pa večera je došla elitna ekipa, znači super jaka ekipa Vogošće koja je lider na tabeli u premier ligi BiH. Jedna ekipa koja je konkurišu 100% da prvaka i vidi se to da su to ovaj momci prespremni. Uh, nemamo mi ekipu s kojoj se možemo uopšte ponosati u, u ovom nekom smislu sa Vogošćom. Nama prestoji još uh, tri kola koja su domaćinska i tu očekujemo pobjede protiv Čelika, Maglaja i Goražde zadnje kolo. Miljuško je član izračnog odbora Rukometnog savjeza govorio i o prestojećim aktivnostima Bosne i Hercegovine kuće rukometa. Premijer Liga će brojati najvjerojatnije veći broj klubova nego što je na početku bilo najavljeno da ispada pet, da je ispadalo pet, već većina klubova koji su dole pri dnu su oni već otpisani, međutim formiranjem novog saveza krovnog doći će do rješenja u kome će biti liga proširena tako da Prijedor ima tu svoje mjesto. U 20. kolu rukometaši Prijedora su gosti Banja Lučkom borcu 24. marta.